Poštovani gledaoci, počinje žurnal 25. april, prolazi u znaku sljedećih vijesti. Zoran Mikić iz građanskog pokreta URA za prvu kaže da je nova 43. vlada neophodna Crnoj Gori. Iz DF-a poručuju da će nakon konsultacije odlučiti da li će prisustvovati sjednici na Cetinju. Rat u Ukrajini ubrzava proširenje Evropske unije. Glavna pregovaračica naše zemlje sa Briselom Zorka Kordić za prvu kaže da je Zapadni Balkan opet u fokusu. Kazna za budućnost zbog incidenata na tribinama tokom meča sa Zvezdom. Utorak pretežno sunčano i toplo. Mandatar Dritan Abazović dostavio je Skupštini program rada 43. vlade u kojem se kao ciljevi između ostalog navode izbor čelnika pravosuđa, izmjene zakona o AMB-u i zakon o porijeklu imovine. Sjednica parlamenta na kojoj će biti izabrana nova vlada zakazana je za četvrtak, a iz DF-a poručuju da je to posljednji čin prekrajanja izborne volje građana. Demokrate najavljuju bojkot parlamenta i krivične prijave protiv 46 poslanika. URA poručuje da je nova vlada neophodna. Zoran Mikić iz građanskog pokreta URA na pitanje kako nova parlamentarna većina uz podršku Demokratske partije socijalista planira da sprovede vladavinu prava, odgovara da to nije pitanje jedne partije, već svih poslanika. Ukoliko u narednim mjesecima ne dođe do izbora sudija Ustavnog suda, imat ćemo blokadu, kaže Mikić. Da bi se izabrale sudije Ustavnog suda, nama je potrebna tropetinska ili dvotrećinska većina u parlamentu. Do svih tih većina možemo doći samo konsenzus. Nije to samo pitanje za DPS, nego pitanje za Demokratski front i za demokrati za svakog od 81 poslanika u Skupštini Crne Gore. Naravno, ukoliko poslanici budu htjeli svoje partikularni partijski interese da stave ispred interesa javnosti, onda ćemo Crnoj Gori vjerovatno u jednom domenu, makar onom koji se odnosi na dvotrećinsku većinu, i dalje imati blokadu. Set ekonomskih i socijalnih mjera predstavnik Bošnjačke stranke Adel Omeragić vidi kao prioritet ove vlade, te ističe da će se benefiti sjednice zakazane za četvrtak brzo osjetiti. Afere sa nekretninama i korupcijom koje se vezuju za pojedine članove Bošnjačke stranke, Omeragić objašnjava kao političke priče, ne komentarišući da li će upravo ti pojedinci biti dio nove vlade. Prethodna vlada je prilike oko 18 mjeseci vršila izvršnu vlast, mi nismo imali ni jednu krivičnu prijavu protiv bilo kojeg čelnika Bošnjačke stranke. Dakle, sva ta priča oko nepotizma, stanova, kršenja zakona i tako dalje je bila dio jedne orkestrirane kampanje usmjerene protiv Bošnjačke stranke. Da je Crna Gora zemlja političkog trenutka, smatra predstavnik Demokratskog fronta Andrija Babović. Ova predstava prekrajanja izborne volje građana, objašnjava Babović, ulazi u završni čin, zakazivanjem sjednice Skupštine za četvrtak. Stavovi Demokratskog fronta su oduvijek jasni, koncizni, nepromjenljivi. Kakvi su bili prije 30. avgusta, takvi su ostali i nakon 30. avgusta. Tako da naši birači apsolutno ne moraju da brinu o tome kakvu će odluku Demokratski front donijeti. Dakle, nikada se nismo bavili kameleon politikom da u određenom trenutku govorimo stvari koje bi bile onako jako privlačne nekima s polja i nismo nikada mijenjali naš lični identitet. Poslanički klub Demokratskog fronta će izvršiti konsultacije sa ostalim poslaničkim klubovima u Skupštini i nakon izvršenih konsultacija će se zvanično i odrediti ka tome da li će prisustvovati sjednici 28. aprila na Cetinju. Babović smatra da URA olako shvata saradnju sa dosadašnjom političkom opozicijom u čijim se redovima nalaze poslanici koji se terete za različite malverzacije. Teško je očekivati, objašnjava Babović, da glasaju za nešto što će ih izvesti pred lice pravde. Jedna od posljedica rata u Ukrajini su učestali pozivi međunarodne zajednice da se preispita proces pristupanja Evropskoj uniji i budućnost evropskog kontinenta. Tako su nakon Ukrajine interesovanje za članstvo po ubrzanoj proceduri iskazale i Gruzija i Moldavija. Zemlje Zapadnog Balkana ipak najbolje znaju koliko je put ka Evropi dug i trnovit. Iz Kancelarije za evropske integracije u našoj zemlji kažu da je Crna Gora i dalje predvodnik, te da nema straha da bi taj proces mogao biti ugrožen situacijom.
situacijom u Ukrajini. Naprotiv, kako navode, Zapadni Balkan je ponovo u fokusu. Iz Evropske komisije ističu da će nastaviti da podržavaju našu zemlju na evropskom putu. Invazija Rusije na Ukrajinu vratila je u fokus evroatlantske integracije. Švedska i Finska žele u NATO, Ukrajina, Moldavija i Gruzija traže prijem u Evropsku uniju po ubrzanoj proceduri. Iz Evropske komisije za našu televiziju navode da svaka država ima pravo da bira svoju sudbinu, te da pomenute zemlje pripadaju evropskoj porodici. Tim državama proslijeđeni su upitnici koji se odnose na političku i ekonomsku situaciju, te primjenu pravnih tekovina Evropske unije. Odgovori koje će te zemlje dati u upitnicima će pomoći komisiji da pripremi svoju procjenu u svjetlu kriterijuma za članstvo. Put ka Evropskoj uniji zasniva se na precizno utvrđenim kriterijumima koje zemlje kandidati treba da ispune, što će zahtijevati određeno vrijeme i značajan napor. Proces je počeo, ali put ka Evropskoj uniji je dug i trnovit. Iz Kancelarije za evropske integracije u Crnoj Gori kažu da Brisel neće odustati od strogih pravila koja su uslov za pripadnost velikoj evropskoj porodici. Legitimno je nastojati pokrenuti tu debatu, generalno pokrenuti debatu o budućnosti cjelokupnog evropskog kontinenta, ali kriterijumi su jasni i to najbolje znaju oni koji su do sada, kao što je Crna Gora, uložili ogromne napore da te kriterijume ispune. Crna Gora ne traži nikakve prečice, kaže Kordić, i dodaje da je očekivanje da budemo prva sljedeća zemlja članica Evropske unije i dalje opravdano. Iz Evropske komisije kazali su da pružaju punu podršku našoj državi da se to i desi. Dakle, to nisu samo brojke, dobro, mi otvorili poglavlja i eto, ta statistika nas čini negdje najnaprednijom državom, nego što su naše institucije uložile i ulažu svakodnevno trud da ne samo pripreme sve one strategije, zakone, sve ono što je neophodno za usklađivanje sa propisima Evropske unije, nego da i na najbolji način implementiraju te politike kako bi crnogorski građani imali konkretne benefite i u oblasti poljoprivrede i bezbjednosti hrane i zaštite životne sredine. Crna Gora je dosljedno dokazivala svoju čvrstu stratešku orijentaciju prema Evropskoj uniji, koju u velikoj mjeri podržavaju i građani vaše zemlje. Kao država kandidat, Crna Gora nastavlja da napreduje u procesu pristupanja sa svim otvorenim pregovaračkim poglavljima. Sljedeća prekretnica u ovom procesu je ispunjavanje privremenih mjerila vladavine prava. Ono što može biti uslovno rečeno, da kažemo, korist od ovog novog konteksta, geopolitičkog konteksta, je što će politika proširenja Evropske unije sigurno biti stavljena u strateški fokus kad je u pitanju debata Evropske unije, unutar Evropske unije, o bezbjednosti i sigurnosti cjelokupnog evropskog kontinenta. A Zapadni Balkan je definitivno sastavni dio te priče, te vrste debate. Podsjetimo, naša zemlja otvorila je sva poglavlja u pristupnim pregovorima sa Evropskom unijom, dok su privremeno zatvorena tri. Ključni nalazi posljednjeg izvještaja Evropske komisije o napretku Crne Gore ukazali su da su politički sukobi u zemlji usporili reforme, te da najveći izazovi ostaju poglavlja 23 i 24, koja se odnose na stanje u pravosuđu i vladavinu prava. Rat u Ukrajini ušao je u treći mjesec. Ministarstvo odbrane Rusije najavilo je ranije prekid vatre zbog evakuacije civila iz fabrike Azovstalj, ali je ukrajinska strana saopštila da dogovor nije postignut, ne navodeći zbog čega. Predsjednik Rusije Vladimir Putin optužuje Zapad da planira ubistva ruskih novinara, dok Ukrajina dobija više miliona dolara pomoći SAD-a. Snage Federalne službe bezbjednosti jutros su gasile terorističku grupu koja je planirala napad i atentat na poznatog ruskog TV novinara, čije ime nije saopšteno. Predsjednik Rusije Vladimir Putin ističe da će ista grupa pokušati da porekne pokušaj ubistva, ali da činjenice i dokazi su nepobitni. Putin ističe da otvorene provokacije protiv ruskih oružanih snaga, koje koriste strani mediji, zahtjeva detaljnu istragu i takve akcije moraju biti odlučno suzbijene.
Na naše iznenađenje, visoke diplomate u Evropi i Sjedinjenim Američkim Državama pozivaju svoje ukrajinske satelite da iskoriste sve svoje mogućnosti za pobjedu na bojnom polju. To je tako čudna diplomatija. U prvi plan dolazi još jedan zadatak, a to je da se rusko društvo podijeli, da se Rusija uništi iznutra. Ali ni ova zamka ne funkcioniše jer naše društvo pokazuje zrelost, drugarstvo i odlučno stoji iza naših oružanih snaga i napora usmjerenih na stvaranju potpune bezbjednosti za samu Rusiju i podršku građanima koji žive u Donbasu. Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski sastao se s američkim državnim sekretarom Antonijem Blinkenom i ministrom odbrane Sjedinjenih Država Lloydom Austinom u Kijevu. Oni su obećali povratak američkih diplomata u Ukrajinu i pomoć od 322 miliona dolara. Ova posjeta dogodila se u ključnom trenutku za našu državu. Veoma sam zahvalan što Sjedinjene Američke Države zaista pomažu Ukrajini. Također bih želio da se zahvalim predsjedniku Joe Bidenu lično na njegovoj ličnoj podršci Ukrajini. Prioriteti su oružje i podrška Sjedinjenih Američkih Država i naših evropskih partnera u smislu snage naše vojske i podrške u određenim oblastima. Smatramo da su Sjedinjene Države lider među zemljama koje su budući garant bezbjednosti Ukrajine. Rusija je danas uputila notu Sjedinjenim Američkim Državama sa zahtjevom da obustave isporuku oružja Ukrajini. Ruski ambasador u Washingtonu Anatoli Antov poručio je da američke isporuke oružja toj zemlji ne doprinose traženju diplomatskog rješenja. Savremeni način života mnoge porodice u Crnoj Gori natjerao je da svoje najstarije članove koji ne mogu sami da brinu o sebi smjeste u domove za stare. Ipak Podgorica kao grad sa najviše stanovnika od 2017. godine čeka na izgradnju doma za stare. Do produženja roka došlo je, kako ističe direktorica doma Jelena Šofranac, zbog otežanog funkcionisanja tržišta materijala i radne snage uslijed pandemije koronavirusa. Vrata doma starih za korisnike još nisu otvorena, a ova ustanova već sada ima značajan broj zaposlenih koji uredno primaju platu. Iako radna mjesta nisu formirana, direktorica doma kaže za prvu da svi šefovi službi, stručni radnici i saradnici svakodnevno rade puno radno vrijeme i pripremaju ustanovu za otvaranje. Od mog stupanja na funkciju direktorice 1. juna zaposleni su svakodnevno angažovani na različite načine. Svi zaposleni su u periodu od juna pa do sada više puta boravili u domovima starih Grabovac, Bijelo Polje i Pljevlja sa ciljem sticanja znanja i vještina potrebnih za rad. Pored obuke, medicinsko osoblje je bilo ispomoć kolegama i u drugim domovima kada su imali povećan broj zaraženih koronavirusom među korisnicima i zaposlenima. Do otvaranja doma medicinske sestre će svakodnevno volontirati u kliničkom centru, ističe Šofranac. Dakle, zaposleni svoju platu primaju po osnovu ugovora o radu i bez obzira na sve otežavajuće okolnosti, svakodnevno daju svoj doprinos radom i zalaganjem da što spremnije dočekamo otvaranje doma. Napominjamo da kašnjenje sa početkom rada nije odgovornost ni zaposlenih doma, kao ni nadležnog ministarstva. Više puta tokom prošle godine bilo je najava da će dom uskoro biti otvoren. Posljednja informacija Uprave javnih radova je da je Komisija za tehnički pregled tražila primjenu međunarodnih standarda i tehničkih specifikacija, ali i dodatne radove za koje je potrebno 30 dana za tender i 45 za izvođenje. Specijalni predstavnik State Departmenta Gabriel Escobar u petak 29. aprila dolazi u Crnu Goru. Escobar će u zvaničnoj posjeti našoj zemlji boraviti kao dio tima koji će pratiti pomoćnicu državnog sekretara SAD-a za evropske i euroazijske poslove Karen Donfrid. Kako je saopšteno ranije iz State Departmenta, Donfrid i Escobar će zvaničnoj Podgorici prenijeti podršku američke vlade te potrebu da se ubrza rad na pristupanju Evropskoj uniji i jačanju članstva u NATO-u. Posjeta je, kako su dodali, prilika da Crnoj Gori zahvale što se pridružila sankcijama Rusiji u znak podrške Ukrajini. Čućemo i ostale vijesti. Situacija u osnovnoj školi Maršal Tito u Ulcinju normalizovana je nakon što su u subotu putem internet stranice Google upućene prijetnje masovnim ubijanjem iz vatrenog oružja. To je vijestima saopštio načelnik ulcinske policije Arben Tagani. Podsjetimo, informaciju o prijetnji putem Viber grupe škole prenijela je direktorica te ustanove Medina Čoba, koja je kolege obavijestila da se radi o informacijama Interpola. Poslanik Demokratskog fronta Milo Božović podnio je ostavku na tu funkciju. Kako je naveo u dopisu Skupštini, razlog leži u činjenici da će biti nosilac liste DF-a na predstojećim izborima u Budvi. Božović je dodao da je ovim činom želio da pokaže da je uvjeren u pobjedu svoje liste, te da zato nema potrebe za rezervnim pozicijama.
Potpredsjednik socijaldemokrata i poslanik u Skupštini Boris Mugoša kazao je da je za izbore u Podgorici potrebno jedinstvo partija slične političke i ideološke profilacije. Kako je naveo, uvjeren je da će prevladati razum i svjesnost važnosti cilja, a to je kako poručuje izborna pobjeda. Kako je istakao, boji se da predlog manjinske vlade i upravljačke strukture parlamenta pokazuje da nema svjesnosti o važnosti jedinstva. Nema preminulih od posljedica virusa korona u najnovijem presjeku Instituta za javno zdravlje. Otkrivena su još 53 slučaja infekcije, oporavila su se 33 pacijenta, pa je ukupan broj aktivnih slučajeva u državi 576. Ostanite uz nas do kraja i ove priče. Emmanuel Macron, ponovo predsjednik Francuske, obezbijedio drugi mandat sa 58,5% glasova. Podgoričani za žurnal pričaju kako su se nekada družili na gradskim plažama. Kenan Kamenjaš u idealnom timu ABBA lige. Emmanuel Macron ponovo je izabran za predsjednika Francuske sa 58,5% glasova u drugom krugu predsjedničkih izbora. Njegova protivkandidatkinja Marine Le Pen osvojila je skoro 42%, čime je, kako piše francuski Le Monde, desnica dostigla najviši istorijski nivo na predsjedničkim izborima. Macron kaže da će ponovo ujediniti Francusku i smatra da su mnogi Francuzi glasali za njega ne zbog ideja, već da bi spriječili pobjedu krajnje desnice. Le Pen je priznala poraz i čestitala Macronu pobjedu. Emmanuel Macron prvi je predsjednik u posljednjih 20 godina koji je dobio drugi mandat. Oui, avant toute chose, merci. Kao prvo, hvala vam. 5 godina transformacije, srećnih i teških trenutaka, kao i velike krize. Većina je odlučila da mi vjeruje da ću dobro predsjedavati našom republikom i narednih 5 godina. Čućemo i ostale vijesti sa međunarodne scene. Slobodarski pokret za zaštitu životne sredine, koju predvodi Robert Golob, ostvario je pobjedu na parlamentarnim izborima u Sloveniji. Oni su osvojili 41 od ukupno 90 poslaničkih mjesta u državnom parlamentu. Stranka predsjednika vlade Janeza Janše osvojila je 27 mandata. Glasalo je oko 1.700.000 birača, što je oko 53% upisanih. Podsjetimo, na izborima 2016. većinu je osvojio Janez Janša sa svojom strankom, ali nije uspio formirati vladu zbog nedostatka koalicionih partnera. Tada je lijevu koalicijsku vladu sastavio Marijan Šarec, a njegova vlada pala je nakon 2 godine i tada je naslijedila sadašnja Janšina. Evropska unija i Indija postigle su dogovor o uspostavljanju savjeta za trgovinu i tehnologiju kako bi pojačale međusobnu saradnju, navodi se u zajedničkom saopštenju. Predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen razgovarala je sa indijskim premijerom Modijem o napretku u oblastima trgovine, klime i digitalne tehnologije. Sjedinjene Američke Države su jedina zemlja koja ima tehnički sporazum sa Evropskom unijom, sličan onom koji je danas potpisan sa Indijom. Elon Musk uskoro bi mogao da postane vlasnik uticajne društvene mreže Twitter, piše New York Times. Prema navodima tog lista, Twitter će prihvatiti ponudu od $54,2 po akciji, a bliži se potpisivanje ugovora. Upravni odbor Twittera pregovarao je danas sa Muskom o njegovoj ponudi za kupovinu kompanije, nakon što je počeo da priprema $46,5 milijardi za njeno finansiranje. Dvije strane su razgovarale o detaljima, uključujući vremensku liniju za zaključivanje bilo kakvog potencijalnog posla i sve naknade koje bi bile plaćene u slučaju da sporazum bude potpisan, a zatim raskinut. Stariji stanovnici Podgorice sa nostalgijom se sjećaju mladosti koju su proveli na podgoričkim plažama. Nekada su bile mjesto druženja i okupljanja, ali mlađe generacije nisu uspjele da sačuvaju tradiciju. Šta su Podgoričanima gradske plaže značile nekada, a šta danas, pogledajte u narednoj priči. Ćao! Kino! Ljeto na podgoričkim plažama prošlog vijeka izgledalo je ovako. Nisu se žalili na žegi i vrućine, već su rashlađenje tražili pored rijeka. Prepoznatljiva razglednica Podgorice svakako su njene rijeke. Morača, Zeta, Cijevna, Sitnica i Ribnica, pored kojih Podgoričani nižu uspomene. U užem gradskom jezgru nalazi se nekoliko plaža, a njih se sa posebnom nostalgijom prisjete oni koji su na tim rijekama naučili da plivaju. Gospodina Bulatovića sreli smo dok je obilazio mjesta svoje mladosti.
Pamtim ih kao jedno oko idilično, simpatično mjesto gdje su se skupljali u principu staropodgoričani kad krene sezona ljeta, recimo tamo recimo od maja. A sada najgore. Morača je bila uvijek puna u principu, pogotovo na mjestima gdje se skače sa ovih stijena, gdje ovi takmičenja su bila, da kažem, nezvanična i tako, koja je najjači u tome. Plaža Galeb nalazi se na obali između dva pješačka mosta, a nadomak Njegoševog parka u centru grada. Tokom ljetnjih mjeseci 60. i 70. godina podgoričke plaže bile su glavno mjesto okupljanja svih uzrasta. Međutim, u posljednjih nekoliko godina broj kupača je sve manji. Najposjećenija mjesta tada bili su Sastavci i Momišićka plaža. Naš sagovornik najčešće je dolazio na ušće Ribnice u Moraču gdje su se okupljali gradski originali, a kako kaže u danima vikenda na Sastavcima se nije moglo pronaći slobodno mjesto. Osim takmičenja u skokovima, tu su se igrale društvene igre, pjevale pjesme i sticala poznanstva koja, kako kaže Bulatović, još traju. A inače tu su se igrale igre i kuka i klička i klisa i svašta se to igralo, a bilo je interesantno ljeti spuštanje šlaukom, odnosno guma, mi smo to zvali gume. I bio je važan i frajer je bio veliki, onaj koji ima gumu veliku, a to su obično bile gume traktorske koja se naduva dobro i da je odavde koturamo skroz do Momišića gdje su oni buhovi i tu se po troje četvoro, zavisi koliki smo, natovarimo i polako moračate gura. U međuvremenu ljudi su se udaljili. Postalo je nezamislivo da jedno društvo priđe drugom na plaži i tako započne prijateljstvo koje će trajati godinama. Gledajući u ekrane, svodeći krug prijatelja na minimum, u žurbi i trci mladi danas nemaju ni vremena ni interesovanja da se provode. Podgoričke plaže su tu, čekaju ćute, a mogle bi ispričati romane. Uživajmo u njima dok i one jednog dana možda ne postanu beton. Poljoprivrednik Dejan Radinović ima oko 20.000 sadnica jagoda koje uzgaja na otvorenom i u plasteniku. Kaže kako otkupljivači domaćeg voća, najčešće lanci supermarketa, ne cijene njihov cjelogodišnji rad jer jagode otkupljuju povoljno, nakon čega naglo povećaju njihovu prodajnu cijenu. Imanja Radinović 15 godina proizvodi jagode. Berbu u plastenicima počeli su prije nekoliko dana. One na otvorenom bit će uskoro zrele. Ja imam oko 22.000 jagoda. Imam jagodu na otvorenom, kako sam rekao, i jagodu u plasteniku, tako da sam proširio taj vremenski interval prodaje jagode. Jer to od mene zahtijevali su i kupci i sve. Ja, inače, zadnjih godina radimo dosta u jagode i mogu da kažem da se to baš dobro pokazalo. Radinović kaže da bi Ministarstvo poljoprivrede trebalo da povede računa o otkupnim cijenama u marketima. Velika je razlika između naše cijene i cijene koju oni prodaju jagodu krajnjem kupcu, jer praktično dođe do toga da oni mnogo više zarade koji samo mi donesemo jagodu i prodaju u odnosu na nas koji se mučimo cijele godine, raznorazne rizike, ulaganje i sve ostalo dok dođe do potrošača ta jagoda. Ili svi ostali proizvodi, to je svi proizvodima tako. Radinovići za vrijeme berbe angažuju dva radnika kojima se u zavisnosti od obima posla pridružuje još berača. Ova godina nije počela baš kako treba jer dosta je cijena za start jagode, jer sad je plastenička jagoda, trebalo je da bude najskuplja i ona ono prosjek podiže, tako da nisam baš zadovoljen, ali se nadam da će se ta cijena malo u, što se kaže, ono nivelisati, tako da će biti, eto, da bude kako traje. Sve cijene su skočile u zadnje vrijeme, tako i kako radne snage, tako i svega što prati proizvodnju jagode. Prošla godina je, kaže Radinović, bila jedna od najboljih. Rod je bio oko 15 tona. Svi pitaju prskalis. Jagoda mora da se prska isto kao ljudi što piju jakove da bi se liječili, ali je bitno da li se poštuju sve te karence, svi ti propisani, kako je propisano i kako je dozvoljeno. Ja mislim da se o tome mnogo vodi računa u zadnje vrijeme, da se to podiglo na visok nivo, posebno što imamo u zadnje 2-3 godine baš imamo kontrolu jaku, od čista mira dođu da prekontrolišu robu u markete koje nosimo.
Radinović smatra da se ne treba sjetiti poljoprivrede samo kada je kriza. Na nju, kaže, treba misliti i kada je turizam na vrhuncu, jer, tvrdi Radinović, da bi našom proizvodnjom mogli da pokrijemo sve potrebe i da bi smanjili uvoz, neophodno je da se turizam i poljoprivreda uvežu.